Novi predsjednik Sjedinjenih Američkih Država je Joseph Biden, dakle čija je inauguracija završena juče i tako je zvanično preuzeo dužnost 46. predsjednika SAD-a. Kako je sve proteklo, šta se sada dešava, pitamo našu bivšu koleginicu novinarku Aidu Ramusović koja nam se uživo javlja iz Cincinnatija. Aida, tebi možemo slobodno da poželimo dobroveče. Tačno. Ili kasno, rano, dobro jutro. Hvala ti što nam se javljaš. Bezbjednost je dakle u većem fokusu nego inače, jer se inauguracija dogodila 2 sedmice nakon što su hiljade pristalica sada bivšeg predsjednika Donalda Trumpa napale američki Kapitol. Kako je zapravo sve proteklo? Zapravo ova inauguracija je bila prva po mnogo čemu. Ako krenemo redom i ako krenemo kroz pitanja bezbjednosti, reći ću vam samo podatak da je 25.000 vojnika Nacionalne garde obezbjeđivalo današnju inauguraciju. 25.000 vojnika je više nego kompletna misija američka u Afganistanu ili kompletna misija američka u Siriji. To vam dovoljno govori o stanju, odnosno koliko su službe bezbjednosti ozbiljno shvatile današnji dan. Osim Nacionalne garde i policije u Vašingtonu, u obezbjeđenje kompletne inauguracije bio uključen i FBI, iz prostog razloga, zato što su htjeli da provjere identitet svakog pojedinačnog vojnika koji je došao da obezbijedi inauguraciju. Inauguracija je protekla mirno. Bilo je najava da će Trumpove pristalice opet da se skupe i da jednostavno oni nisu saglasni sa idejom da je Joseph Biden pobjedio na izborima, smatruju da su izbori pokradeni, to već znate, tako da je već bilo priča o tome da će pristalice Donalda Trumpa da se opet skupe, to se danas nije desilo. Dakle, to je jedna od stvari koja je vrlo interesantna bila danas zapratiti. Druge stvari koje su bile interesantne i opet su se desile prvi put, reći ću vam samo da Donald Trump je napustio Bijelu kuću tako što nije čestitao novom predsjedniku pobjedu, niti ga je dočekao na ulazu Bijele kuće, kako to inače protokol nalaže. Donald Trump je prvi predsjednik u 150 godina koji je to uradio. Dalje, Joseph Biden je također prvi američki predsjednik koji za potpredsjednicu ima ženu. Prvi put u istoriji Amerike je žena potpredsjednica, da ne pričamo o njenom, kako kažu ovdje, backgroundu, odnosno ona je afroamerikanka i s jedne strane, s druge strane ima azijski korijent, tako da je ona zapravo savršena slika moderne Amerikanke, odnosno građanke Amerike, rekla bih. Tako da nije bilo ljudi na inauguraciji, naravno iz bezbjednostnih razloga, bilo je prilično mirno. Dobro je da je tako. Šta je sa suđenjem bivšem američkom predsjedniku Donaldu Trumpu u Senatu za podsticanje pobune zbog njegove uloge u neredima u kojima je dakle poginulo 5 osoba? Suđenje još nije počelo. Zapravo, prije nego što i počne glasanje o nepovjerenju Donaldu Trumpu, potrebno je da se ispuni par proceduralnih koraka. Prije svega, predsjednica Nancy Pelosi, to bi najbolje mogla da prevedem kao predsjednica parlamenta, ona bi trebalo da preda zakon, odnosno odluku da se počne suđenje Donaldu Trumpu. Čim ona to uradi, suđenje može početi naredni dan u 1 sat poslije podne. Nancy Pelosi je večeras najavila da će ona to uraditi do kraja nedjelje, tako da se očekuje da se u narednih nekoliko dana pokrene suđenje Donaldu Trumpu, sad već bivšem predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država. To znači uopšte za njega, kratko da čujemo, za američku demokratiju?
Ne znam, mislim da niko ne zna što bi to tačno značilo i za njega i za američku demokratiju, budući da je i to jedna od prvih stvari koja se dešava u Americi. Dakle, ne postoji američki predsjednik u istoriji koji je doživio ovakvu sudbinu kao Donald Trump. Vjerujem da institucije sistema žele da pošalju definitivno jasnu sliku o tome kako nikakva da bezbjednostna situacija i nikakvi napadi na ustav Amerike neće biti tolerisani i zbog toga se i zbog toga će biti i održano ovo saslušanje. Što će poslije toga biti i kako će njegove pristalice prije svega gledati na sve to ostaje zaista da se vidi, naročito u svjetlu dešavanja od prije dvije nedjelje i napada na Kapitol. Čisto sumnjam da postoji Amerikanac koji je ikad smatrao da će prisustvovati, odnosno da će vidjeti takve scene u svom životu. A ide za kraj, kako vidiš ti Ameriku nakon odlaska Trumpa i dolaska Bajdena za šefe države? Zavisi koga pitate. Ja sam u Ohaju. U Ohaju je inače pobijedio Trump, tako da jednostavno zavisi kako ko. Što se tiče demokrata, mislim da je većina njih udahnula, izdahnula duboko nakon ove inauguracije. Situacija unutrašnja politika u Americi je prilično komplikovana, dodatno zakomplikovana sa Donaldom Trumpom. Podatak da 70% republikanaca i dalje smatra da su izbori bili nedemokratski, odnosno da su bili lažirani, govori vam o unutrašnjoj podjeli američkog društva. I to je jedna od stvari zapravo koju je Joseph Biden danas, odnosno juče, potencirao najviše u svom inauguralnom govoru, a to je ujedinjenje Amerike i Amerika za sve. Aida, hvala ti najljepša na javljanju i eto, puno, puno pozdrava za tebe. Hvala najljepša.